Ja sam Đorđe Mikeš, inače u ovom trenutku predsjednik upravnog odbora bez ograničenja, što se kaže, u Jevrejskom kulturnom centru, pošto je DOO, pa sa upravnim odborom, tako da imam ovlaštenja direktora faktički, i ujedno sam potpredsjednik Jevrejske opštine Banja Luka. Od trećeg razreda osnovne škole živim u Banja Luci. Sve škola što sam završio, završio u Banja Luci. Igrao košarku, bio trener košarkaški, bio posljednji direktor službe za platni promet i 10 godina direktor APIF-a koji je nastao kao rezultat gašenja SPP-a. Kad je Banja Luka u pitanju, interesantno je da su Jevreji došli na područje Banja Luke tek negdje početkom 19. stoljeća, iako su u Sarajevu, recimo, se Jevreji pojavili već u 15. stoljeću, s tim što su to u Sarajevu sefardi koji su tako stigli iz Španije, a praktično dolazak Jevreja na banjalučko područje putem preko Njemačke, Austrije, Austro-Ugarske i tako dalje, više je aškenaski dio koji se doselio u Banja Luku i moram reći, moram se hvaliti da su Jevreji vremenom postali vrlo značajan faktor u ovom gradu, jer su u principu došli obrazovani, školovani ljudi koji su se bavili vrlo, ajde da kažem, značajnim djelatnostima. Ljekari, apotekari, recimo, to sam neki dan pročitao, recimo, prva žena ginekolog na našem području je bila jedna Jevrejka. Advokati, profesori, ali najvećim dijelom trgovci, i računa se da je negdje pred Drugi svjetski rat bilo u Banja Luci negdje oko 450 Jevreja u dve zajednice, aškenaskoj i sefardskoj. Međutim, sefardi su generalno da kažem, značajniji dio populacije jevrejske na ovim prostorima, tako da su i u Banja Luci vremenom zauzeli više značajnih pozicija, i što je Banja Luka imala dvije velike sinagoge. Sefardska je bila značajno veća, značajnija, sa domom za rabina, čak sa školom za jevrejsku djecu i tako dalje. Ona nalazila se tamo negdje gdje je danas onaj zanatski centar, mi kažemo u Jevrejskoj ulici. Ta je sinagoga jednim dijelom srušena u bombardovanju pri kraju Drugog svjetskog rata. Jedan manji dio je ostao sačuvan. Međutim, u posljeratnom periodu taj preostali dio je bila smještena štamparija Glas. I 69. godine, kad je zemljotres uzdrmao Banja Luku, taj dio je srušen do temelja, tako da ostatka takve jedne sinagoge nema. Aškenaska sinagoga je bila, kažu, lijevo od današnjeg Crvenog krsta. I ta je bila jako arhitektonski interesantna, lijepa zgrada. Međutim, ona je za vrijeme Drugog svjetskog rata srušena do temelja. Na početku današnje Gospodske ulice, odmah na početku, kad uđete u Gospodsku ulicu, su bile tri jevrejske radnje. Jedna je bila obučarska, jedna sajđijska citadela. Eto, preko puta je bila jedna stara zgrada, u toj zgradi je bila prva apoteka. 450 Jevreja koji su živjeli u Banja Luci prije Drugog svjetskog rata,
poslije drugog svjetskog rata, mislim da se vratilo oko 40 ljudi. Recimo, podatak iz perioda 50-53. je da je u Banja Luci živjelo svega 18 Jevreja. 48. godine formirana država Izrael, pa je tadašnja jugoslovenska vlada dozvolila Jevrejima koji to žele da se isele, pa se tako jedan dio preživjelih i iselio, tako da je ostalo vrlo malo Jevreja na ovim područjima. Prvo, Banja Luka kao grad smatra da je drugi svjetski rat počeo jednim događajem koji je vezan upravo za Jevreje. Najbogatiji banjalučki trgovac je bio gospodin Poljokan i onog trenutka kad se pojavile ustaše na našim prostorima, jednu noć je neko upao u njihovu kuću i bukvalno preklao cijelu porodicu. Karakteristično je da nije ukraden ni jedan jedini predmet iz te kuće, nego što je dokaz da se radilo upravo o nekom verskom nacionalnom činu. To gore gdje je od kosmosa, gore lijevo gdje je danas onaj Zaštiti me školski centar i tako, to je Poljokanov park. Inače, jedna izuzetna porodica, tamo gdje je danas parking kod Hotel Bosne, u posljeratnom periodu je bila NAMA, Narodni magazin. A prije drugog svjetskog rata tu su bile trgovine i radionice porodice Poljokan. Čuje se malo o nama, malo nas je bilo, nismo imali prilike ni da izađemo u javnost, nismo imali svog objekta, pa više od 70 godina nismo imali jedan objekat i velika je zahvalnost ovog malog broja Jevreja koji su ostali u Banja Luci, naravno i prema vlastima Republike Srpske i uz ogroman trud Arija Livna, eto, dobili smo ovaj prostor u kome danas postoji jedna mala sinagoga. Sinagoga je više simboličkog tipa, jer i nas je malo, ali Čikar je posvetio svojoj majci tu sinagogu. Njegova majka stradala u Auschwitzu, pa onda svojoj majci i ostalim banjalučkim Jevrejima koji su stradali za vrijeme rata. Prvi bioskop, prvi hotel, prva moderna apoteka i tako, puno tih noviteta su donijeli i jednostavno dali svoj značajan doprinos da Banja Luka postane grad. Pa Hotel Palas je bio Jevreja, pa ne znam, prvi taj restoran, prvu kafanu isto tako držala jedna jevrejska porodica. Posebno naglašavam u vrijeme kad je predsjednik Jevrejske opštine Banja Luka bila gospođa Edita Kašiković, koja je preživjela Auschwitz. Jedna jako pametna, sposobna žena i uglavnom je to naše druženje bilo u njihovom stanu. Ono što je za nas bilo jako, da kažem, traumatično, to je bio period 1976. Tad je grad Banja Luka donio odluku da za urbanističke potrebe, tako piše u odluci, prisvoji staro jevrejsko groblje koje je iz 1860. neke godine. Prvo, to su kosti Jevreja koji su umrli, stradali i tako dalje. Drugo, mislim da je problematično to bilo što su to bili baš onako spomenici koji su sami po sebi predstavljali jedan dio kulture, istorije i tako dalje, ali grad donio odluku da se to groblje eliminiše i posle svih peripetija, posle ekshumacija, sve te kosti su sahranjene u zajedničku grobnicu gore na groblju u Pobrđu i tu se mi skupljamo svake godine 27. januara
ovaj, to je mjesto gdje označavam ovaj, dan holokausta, je tako. Ovaj, grad je donio tu odluku i pronašli su da je plac ovaj na kome je danas ova zgrada je pripadao nekad jednoj jevrejskoj porodici koja danas nema nasljednika. I onda su donijeli odluku kojom tu zemlju daju jevrejskoj opštini kao nadoknadu za izgubljeno groblje. Danas su bili ljudi ovaj, iz Prijedora, iz osnovne škole Dositej Obradović, da im posudimo narodne nošnje jevrejske, jer njihova škola učestvuje u jednom takmičenju znanja o nacionalnim manjinama. Puno ljudi koji dođu poslom nekim, bilo šta, ovaj, iz bilo kog dijela svijeta koji su jevreji, kad čuju da postoji jevrejski kulturni centar, hoće i da ga vide. Postoji, naravno, i određeni broj jevreja koji su pobožni, pa onda se raspituju da dođu u sinagogu, da se pomole Bogu ili tako dalje. Ovaj, naša ideja, kažem, je da upravo dovedemo što više tih ljudi tipa veze sa Izraelom, da izraelski turisti koji ne bi došli samo radi jevrejskog kulturnog centra, nego zbog opšte banjalučke okoline i tako dalje, ali da budu posjetioci i ovog našeg na jedno druženje i tako. Imali smo prije jedno mjesec dana jednu divnu posjetu. Recimo, postoji udruženje ovaj, jevreja u Izraelu koji su porijeklom sa ovih naših prostora. I onda su oni napravili, ovaj, prave oni svake godine po neko putovanje i ove godine su bili 3 dana na Mrakovici, recimo, a jedan dan je bio posjeta našem centru. Takve neke ovaj, goste bi mi htjeli da dovedemo ovamo.